Za zakon o OPIU glasao je 31 delegat, protiv je bilo 13, a 3 suzdržana. Novim zakonom, kako je obrazložio resorni ministar, uvodi se bodovni način za obračun visine penzija zasnovan na visini prosječne plate u federaciji, broj godina staža osiguranika i uplaćenim doprinosima. Prema njegovim riječima, zakon će stabilizovati penzijski fond, što će omogućiti redovnu isplatu penzija. Zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju predstavlja jedan od ključnih reformskih zakona u Federaciji Bosne i Hercegovine. Cilj je osigurati finansijsku stabilnost penzijskog fonda, a time i redovnost isplata penzija, te utvrditi na jedan pravičan, transparentan način utvrđivanje i obračun penzija. Svjesni smo činjenice da predložene rješenja ne zadovoljavaju sve zahtjeve u potpunosti, ali smo uvjereni da je poboljšanje sistema PIO, da se obezbjeđuje njegova dugoročna i financijska stabilnost. Novi zakon će biti apsolutno pravedan za radnici iz realnog sektora, naročito oni koji imaju plate iz prije ratnog perioda će imati veće penzije po novom nego po starom zakonu, iako se okolo pričaju, kako bi rekao, paušalne ocjene da je situacija obrnuta. Zadržana su postojeća prava iz penzijskog i invalidskog osiguranja, a novi zakon predviđa i mehanizam zaštite najugroženijih kategorija kroz takozvanu najnižu penziju i zagarantovanu penziju u dosadašnjem iznosu, 326 i 434 marke, koji će se dalje usklađivati. On osigurava da prati troškove povećanja životnog standarda, a isto tako pratit će rast brutodruštvenog proizvoda i na određeni način omogućava kontinuirano povećanje penzija ukoliko to bude rađeno u tom pravcu. Nama je drago da smo konačno stavili tačku na taj segment. Imali smo određene primjedbe. Izuzetno nam je bilo bitno da prijedlog zaključka koji smo mi iznijeli dobio je podršku od stranaka većine, čak je u nekim segmentima i pojačani. Mislimo da će to omogućiti da nakon 6 mjeseci imamo jasan uvid i insistirat ćemo da ukoliko budu primijećeni određeni nedostaci da to bude ispravljeno. Znači, ovo je jedan vrlo važan sistemski zakon, on se dotiče velikog broja naših stanovnika i posve je normalna i razumna naša želja da vlada posebnu pozornost obrati na primjenu ovog zakona, da eventualne manjkavosti tim izmjenama i dopunama eventualnim učini, a da se dogodi u roku od 6 mjeseci. Znači, ja u tom ne vidim ništa loše. Delegati opozicionih stranaka iznijeli su niz primjedbi, poručivši pored ostalog kako će se radnička sirotinja u narednim godinama pretvoriti u penzionersku sirotinju. Ovaj zakon bi, prema riječima delegata Anera Žuljevića, lako mogao završiti na Ustavnom sudu. Ja se bojim da će u narednim godinama u nedostatku likvidnih sredstava i sve manje spremnosti ove vlasti ovakve kakve jeste na reforme, odnosno obezbeđivanja sredstava od spoljnih donatora, će se koristiti sva moguća sredstva da bi se uzimali dodatni krediti, pa čak i sredstva penzionira. Toga se ja bojim na ovaj način kako se to radi. Zakon je podržan uz SBB-ov zaključak kojim je traženo da u narednih 6 mjeseci Vlada Federacije i Federalni zavod PIO prate njegovu primjenu i predlože izmjene i dopune zakona o PIO kojim bi se ispravili osnovni nedostaci u zakonu, a sve u cilju održivog penzionog sistema i otklanjanja eventualnih diskriminatornih odredbi, a posebno onih koji se odnose na radnike koji imaju najniža primanja.